Vanredne uspjehe na Treskavičko-Trnovskom bojištu među najzaslužnijima je komandant 14. divizije 1. korpusa armije Bosne i Hercegovine Zaim Imamović, koji je za ovu pobjedu dao svoj život. Herojski otpor koji su jedinice armije BiH pod komandom Zaima Imamovića pružale agresiji na Goražde, koje i sada, kao i prije, simboliše opstojnost Bosne, zaslužuje posebno mjesto. 9. oktobra ove godine u žestokim borbama sa četnicima na Gredi Rogoj poginuo je herojski komandant 14. divizije 1. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine Zaim Imamović. Heroj Zaim Imamović organizovao je odbranu Goražda, grada heroja, postavši sinonim ponosa bošnjačkog naroda i njegove borbe za slobodu. Nakon uspjeha koje je postigao u borbama oko Goražda, Višegrada, Foče, Rudog i Čajnića, Zaim Imamović preuzima komandu 14. divizije 1. korpusa i nastavlja sa veličanstvenim pobjedama nad agresorom. Nižu se pobjede na Treskavičkom platovu, oslobađanje Đokinog tornja i Pašine planine, pa potom cijele Treskavice, a onda i Trnovske kotline. Uvijek na čelu svojih boraca, on je bio ključna motivaciona snaga saborcima za napornu borbu protiv agresora, postavši zbog svog herojstva jednim od ključnih simbola bosanske odbrane. Rođen 23. aprila 1961. godine u Ilovicama kod Goražda, zadržao je stalno ljubav prema ovom herojskom gradu. Ta ljubav bila je i presudni motiv njegovog sna o pobjedničkom susretu sa saborcima iz Goražda, sna utemeljenog na patriotizmu i herojstvu. Sa oboda Treskavice vidi se kanjon Drine i kamenita gromada Kacelja. Tamo su hrabri borci Goražda i Zaimov zavjet da će se sresti sa njima. Ostaje Zaimov zavjet i njegovo veličanstveno herojsko djelo kao inspiracija saborcima za pobjedu nad agresorom, jer heroji ne umiru. Oni žive u našim pobjedama. Bosna i Hercegovina danas je ispratila jednog od svojih najboljih sinova, legendarnog komandanta 14. divizije 1. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine Zaima Imamovića. Čovjek, borac, vojnik i junak, komandant Zaim Imamović sve te osobine nosio u sebi i njima obdarivao sve one sa kojima je živio i radio, sa kojima je vodio borbu za slobodu naše domovine. Pred Alipašinom džamijom u Sarajevu danas smo ispratili brata, heroja i saborca. On nije sin samo svoga oca. On je sin i ove Bosne. Zato njegova Bosna kao njegov otac i kao njegova majka plače danas zajedno sa nama. A mi, kao njegova braća, plačemo ne zato što mislimo da je njegov život otišao ili da on odlazi sa ovoga svijeta bez vrijednosti, već plačemo što ovakvih sinova Bosna malo ima. Neustrašivi borac, heroj, sposoban komandant, imao je istančan osjećaj za teren i borbu. Cijenjen i poštovan od boraca, omiljen u svakoj sredini. Čovjek od zadatka i akcije. Boli nas to što se nas napustio baš sada u 90. minuti prve utakmice i što nisi dočekao dane koji obećavaju bolji život na ovim prostorima. Zaim Imamović bio je svojim saborcima dodatni motiv i ulivao im je pobjedničku snagu. Iza njega je ostalo veličanstveno herojsko djelo kao amanet i zavjet saborcima i inspiracija i ideal sinovima Bosne. U povodu smrti komandanta 14. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine, brigadira Zaima Imamovića, u ime pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine i u svoje lično ime, komandant generalštaba armijski general Rasim Delić uputio je telegram saučeša komandi 1. korpusa 14. divizije i porodici, u kojem se kaže: u ime pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine i u svoje lično ime upućujem vam izraze najdubljeg saučešća i bola za čovjekom koji je dao svoj život na zadatku vojnika, branioca naše jedine domovine. Herojska smrt Zaima Imamovića, legendarnog komandanta, pada u vrijeme naših velikih pobjeda, kada je u jednoj od njih i komandant Zaim, neposredno vodeći jedinice na terenu, na putu za svoju voljenu istočnu Bosnu, ostao na Treskavici među svojim borcima. Spoznaja da je Rahmetli Zaim sinonim otpora jednog dijela naše zemlje najbolje govori o kakvom je čovjeku, borcu i komandantu riječ. To u nama, vojnicima, stvara poseban osjećaj.
Lik Zaima Imamovića trajno će ostati u srcima i dušama boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine, jer u borbi za svoje Goražde i Bosnu i Hercegovinu on je vjerovao da se sve može i da na putu za naša ognjišta nema cijene i alternative.